Načelnik odelenja saobraćajne policije u Subotici, potpukovnik Vladan Gajić, pojasnio je novinarima kada će policija imati pravo da oduzme automobile vozačima koji su u prekršaju. Vozilo će biti privremeno oduzeto od učinioca težeg prekršaja koji je u prethodne dve godine već pravosnažno osuđivan za činjenje težeg prekršaja. Teži prekršaji propisani su u kaznenim odredbama članova 329 i 330 zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, a to su nasilnička vožnja, zatim najmanje teška alkoholisanost, zatim je to odbijanje podvrgavanja alkoholisanosti, zatim odbijanje utvrđivanja prisustva psihoaktivnih supstanci, zatim je to prekršaj prekoračenja dozvoljene brzine kretanja u naselju za više od 70 km na sat, kao i prekoračenje dozvoljene brzine kretanja van naselja za više od 80 km na sat. Mera privremenog oduzimanja vozila traje do okončanja sudskog postupka, a u samom sudskom postupku od strane nadležnog organa, odnosno prekršajnog suda, bit će odlučeno da li će vozilo biti vraćeno vlasniku ili sledi trajno oduzimanje vozila. Od momenta stupanja na snagu novog pravilnika, odnosno od 23. februara do današnjeg dana, na području policijske uprave u Subotici, mi nismo imali privremeno oduzetih vozila po ovom osnovu i ne očekuje se veliki broj. Znači, moraju biti ispunjeni strogi uslovi za privremeno oduzimanje vozila, što znači da ova mera i neće biti primenjena prema prosečnom učesniku u saobraćaju. Takođe, potrebno je napomenuti, privremeno oduzimanje vozila kao uslov primene po pravilniku o načinu vršenja kontrole i neposrednog regulisanja saobraćaja na putevima i primeni posebnih mera i ovlašćenja, znači da će vozač koji je u kontroli zatečen u činjenju težeg prekršaja, a takođe da je u prethodne dve godine već bio pravosnažno osuđivan za takve prekršaje, znači to je činjenica da je on već u statusu nesavesnog vozača u skladu sa odredbama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima. Policija je u potpunosti spremna i za potpunu primenu ove zakonske norme. Ističem da građani mogu biti spokojni u tom slučaju i u tom smislu da će se njihova vozila i prema njihovim vozilima postupati na zakonit način. Zakonske norme određuju da se vozilo privremeno oduzima bez obzira da li je učesnik, odnosno vozač, ujedno i vlasnik, odnosno korisnik ili ne. Bitno je napomenuti da će se od strane prekršajnog suda odlučivati da li će se po okončanju prekršajnog postupka trajno ovo vozilo oduzeti ili će ono biti vraćeno vlasniku. Na osnovu anketiranih saobraćajnih policija koje su članice ROAD Pola i to na uzorku od 18 ispitanih zemalja, dolazi do zaključka da je ova mera u širokoj primjeni. Samo je u jednoj zemlji od ispitanih zemalja, i to je slučaj u Rumuniji, da se ova mera ne primenjuje. Zatim, u 7 zemalja iz okruženja, tačnije to su Slovenija, Turska, Mađarska, Bugarska, Španija, Republika Irska i Luksemburg, propisana je mera privremenog oduzimanja vozila, a dok je u 10 zemalja, među kojima su Češka, Italija, Slovačka, Hrvatska, Severna Makedonija, Litvanija, Nemačka, Finska, Portugal i Švajcarska, oduzimanje vozila može biti i trajno. Na osnovu anketiranih saobraćajnih policija koje su članice ROAD Pola, može se reći da je ova kaznena mera u širokoj primjeni, osim u Rumuniji gde se ovakva mera ne primenjuje. U 7 zemalja iz okruženja, u Sloveniji, Turskoj, Mađarskoj, Španiji, Irskoj i Luksemburgu, propisana je mera privremenog oduzimanja vozila, dok u 10 zemalja kao što su Češka, Italija, Slovačka, Hrvatska, Severna Makedonija, Litvanija, Nemačka, Finska, Portugal i Švajcarska, oduzimanje vozila može biti trajno, istakao je potpukovnik Gajić.